Da li crnogorski advokati zarađuju ogromne svote novca? Ja lično za 6 godina koliko se bavim advokaturom ne znam da li sam 10% predmeta uspjela da naplatim po advokatskoj tarifi. Kako je bilo braniti nekoga u vrijeme smrtne kazne? Kad je on čuo osuđuje se na kaznu smrti, on je pao kao pokošen na pod. Priznaju li optuženi krivicu kad stanu pred branioce? Uvijek postoji ono krivicam, ali... Emisija Proces, subota u 17 na Prvoj.